Penzioneri u opštini Stara Pazova su i ove godine veoma zainteresovani za besplatan odlazak u banje, jer većina njih ne može sebi da priušti rehabilitaciju i potreban odmor. Idem prvi puta zato što sam mladi penzioner od petog mjeseca i tako. Pa sad ako šta bude, bude, jer sa penzijom se ne može od 6.000 i tako. Nosila sam već nekoliko puta, ali nisam dobila nijednom. Pa valjda ću sad imati sreće ovaj put. Da. U koju banju biste hteli? Pa za kičmu ove banje, pošto imam problema sa kičmom i vrat. Nakon 5 godina predajem ponovo, a koristila sam 2 puta. Bila sam u banji Rusandi u Melencima. Divno je. Pa evo, pokušat ću i sad. Prijave koje su počele da se primaju od 15. januara mogu se podneti do 25. januara, a pravo na besplatne banje imaju korisnici svih vrsta penzija iz Srbije, ali i inostranstva, čija primanja ne prelaze 39.850 dinara. Dokumentacija je ove godine malo pojednostavljena. Sada ne traže medicinsku dokumentaciju, prošle godine je bilo, pa su ljudi donosili, znači, od sve bolesti koje, nažalost, imaju. Tako da ove godine ne mora da donose, samo mora lična karta i ček od penzije od 11. ili 12. mjeseca 23. godine. I onda dođu kod nas i mi popunimo ovaj obrazac, potpišu i mi to zakačimo i onda tako se šalje u PIO Sremsku Mitrovicu, čeka se tako do mjesec dana najduže i bit će izloženo ovdje na prozoru kojima je odobreno. Dok traju prijave, u mesnom udruženju u Staroj Pazovi će kancelarija biti otvorena svakodnevno od 9 do 13 časova. Opštinsko udruženje penzionera Stara Pazova ima u svom sastavu 9 mesnih organizacija u kojima se predaju zahtevi. To su Krnješevci, Vojka, Golubinci, Nova Pazova, Stara Pazova, Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk i Belegiš. Međutim, Belegiš ove godine nije pokriven, tako da oni mogu da dođu ili u Surduk ili ovde u Staru Pazovu, Stare Banovce, Nove Banovce, da se prijave. Ovim putem pozivam i penzionere da se odazovu na ovaj oglas, da ne budu učaureni, predavao sam 50 godina, nisam dobio ni jednom, ove godine neću. Pa da će doći na red. Najčešće se odlazi u Vrdnik, Melence, Junaković, Kanjižu, Banju, Koviljaču. Do početka marta oni kojima bude odobreno na kućne adrese će dobiti obaveštenje o tome gde će otići na 10-dnevnu rehabilitaciju, za koju im je organizovan i autobuski prevoz, što je dodatna pogodnost.